saobraćajna nesreća. Dakle, to je čista laž. Ja sam prije 5,5 godina na osnovu analize par činjenica obećao ovom čovjeku da će svi ljudi koji budu optuženi za saobraćajnu nesreću, a to sam garantovao i svojim životom, ako treba imovinu, licencu, čime god hoćete. Ne treba vrijeđati sudije Vrhovnog suda, naravno da ne treba, ali treba shvatiti bol čovjeka koji je na pravdi Boga izgubio dijete zbog nekih moćnika. Dakle, razlozi su bili vrlo jasni i nije se smjelo ukidati presudu koja je jasno navedeno šta se nije desilo. Ako ste pažljivo slušali predsjednika vijeća, rekao je, nijedan od nalaza nije potvrdio van razumne sumnje. Gospodine predsjedniče, ako je to tako, zašto onda ukidate presudu jer zakon kaže da je svaka sumnja u pogledu postojanja činjenica i okolnosti koje čine obilježja krivičnog djela dovoljna za oslobađajuću ili u pogledu primjene krivičnog zakona. Dakle, ovo nije nikakva pouka, ovo je sramota. I tačno je da je ovo prvi put u 140 godina, ponavljam to ponovo. Ako je cijena licenca, ja ne moram biti advokat u ovakvoj državi, ali ovu državu treba mijenjati. Dakle, u 140 godina nikad se nije desilo da jedan postupak traje 5,5 godina, a unutar njega dobijete potvrđenu optužnicu. I ja sam to obećao gospodinu Murinu. To se po prvi put desilo. Uvijek je bilo pravilo, to je floskula. Sačekajmo da se okonča jedan postupak pa da vidimo šta će biti sa drugim. Dakle, kao što kažu, put do pakla je popločan dobrim namjerama. Mi smo imali vjeru. Mi smo imali upornost i mi smo dokazali da je pravda uporna, ali dostižna. I ova borba će se nastaviti. Hvala svima. Hvala i kolegi Karkinu koji je imao razumijevanja. Naravno, ja Ljubi Seferoviću apsolutno ne vjerujem niti jednu riječ. Nikad nismo pokušali da vršimo bilo kakav pritisak. O njegovoj sudbini, o tome šta će se dalje dešavati, će odlučiti neko drugi. Hvala još jedan put. Posebno hvala medijima. Pravda! Pravda! Samo nam se izvucite malo, gospodine. Sutra u 11 sati.